U Hilandaru je na današnji dan 1199. godine umro Stefan Nemanja, osnivač dinastije Nemanjić koja je vladala srpskim zemljama više od dva veka. Pre nego što se 1196. godine zamonašio, vladao je Srbijom kao veliki župan. Vlast je preuzeo 1166. godine kada je zbacio brata Tihomira, velikog župana štićenika dvora u Carigradu. Ubrzo po preuzimanju vlasti pokušao je da se odupre suprematiji Vizantije, protiv čije je vojske ratovao u savezu sa Mletačkom republikom, ali to je uspeo tek posle smrti vizantijskog cara Manuela Komnina 1180. godine. U savezu sa Ugarskom napao je i Srbiji priključio Zetsko primorje, Trebinje, Zahumlje, oblast oko Južne i Velike Morave, kao i prostor Kosova i Metohije bez Prizrena. Nemački car i jedan od vođa Trećeg krstaškog rata, Fridrih I. Barbarosa, koji je s vojskom na osnovu sporazuma s Nemanjom prošao kroz Srbiju 1189. godine, nije prihvatio njegovu ponudu za zajedničku borbu protiv Vizantije. Kada su krstaši prešli u Malu Aziju, Vizantija je napala Srbiju 1190. godine, ali je Nemanja uspeo da očuva samostalnost države. Pošto je presto ustupio srednjem sinu, docni je prvom kralju iz dinastije Nemanjića, Stefanu Prvovenčanom, a ne najstarijem Vukanu, zamonašio se u svoj zadužbini manastiru Studenica. Sa najmlađim sinom Rastkom, čije monaško ime bilo Sava, podigao je na Svetoj gori manastir Hilandar, koji je ubrzo postao najznačajniji srpski duhovni i književni centar. Podigao je i crkve i manastire, Đurđeve stupove, Bogorodičin manastir i Svetog Nikolu kod Kuršumlije. Srpska pravoslavna crkva slavi ga kao Svetog Simeona Mirotočivog, prvog u nizu svetitelja iz loze Nemanjića.